Dobrodošli na našu završnu priredbu. Želimo da vam pokažemo samo delić onoga što smo naučili tokom protekle godine. Uživajte gledajući vašu decu. Bye.
Ajmo.
zato ga i zato ga dobro čuvajte da ga ne ukradu, jer tako postoji samo jedan. Molite decu i to im recite. Njihova puna poverenja stecite. Kad krivo krenu, ovo presjećite, a grubu reč nikad ne recite. Dede po vazu koji se piše, dao je prosto što ste mu dali. I uvek traži više, još više, i cijeli kosmos njemu je mal. Volite decu i to im govorite, za ljubav njihovu uvek se borite. Dobri. Bog. Pa manice. Ti je Joa?